Braćo i sestre, u mjesecu Ševalu 625. godine ili 3. godine po Hidžri, dakle poslije mjeseca Ramazana Šerifa, otprilike iza vaših leđa na ovom tamo prostoru, desila se poznata jedna od tri najpoznatije bitke u historiji Islama, bitka na Uhudu. Ovo brdo koje vidite cijelom dužinom je brdo Uhud. Prije nego što nešto kažemo bici, gledajući sad ovo brdo, na um palo mi je nešto. Gledam u haremu medinsko mnogo ljudi koji izlaze ne čekajući dženazu namaza, vidite da ima posle svakog namaza. Kaže poslanik alejhiselam u jednom hadisu, ko klanja dženazu namaz ima nagradu jednog kirata, a ko je isprati do mezara ima nagradu dva kirata. A kirat je, kaže, nagrada težine ili veličine brda Uhud. Pa pogledajte kolika nagrada za klanjanje jedne dženaze namaza. A zamislite da je to još u haremu džamije Allahovog poslanika alejhiselam, gdje je jedan namaz kao hiljadu namaza. Dakle, klanjajući onu jednu dženazu kao hiljadu dženaza namaza na drugom mjestu, to jeste nagradu kao hiljadu puta težine brda Uhud. Zato nemojte biti od onih koji napuštaju i ne klanjaju dženazu namaz. Mjesto na kome stojimo trenutno poznato je kao brdo strijelaca. Naime, toga dana kad su se rasporedile vojske mušrička sa jedne strane i muslimanska vojska sa druge strane, nevjernici su toga dana brojali oko 3000 do zuba naoružanih boraca, a muslimani su iz Medine, dakle koja je iza naših leđa, krenuli sa 1000 boraca. Međutim, na putu do ovog mjesta ovdje, 300, tako reći, munafika i muslimana sa slabim imanom, na čelu sa jednim od poglavara Medine, Abdullahom ibn Ubejom ibn Selulom, odcijepilo se od muslimana i vratilo se nazad u Medinu, tako da su muslimani na poprište bitke došli sa otprilike 700 boraca da se suprotstave armiji od 3000 do zuba naoružanih nevjernika, željnih osvete za poraz koji su doživjeli godinu dana prije toga na Bedru. Pročitao sam u jednoj predaji da su muslimani tu noć odmorili u jednom palmoviku, a trenutno gledamo tamo s ove strane u jedan palmovik, Allah najbolje zna, možda je bio baš na tome mjestu. Nažalost, na ovome mjestu muslimani su tužni jer znaju da su muslimani pod vođstvom Allahovog poslanika alejhiselam jedinu bitku u svojoj historiji izgubili toga dana ovdje i na ovome mjestu. Allahov poslanik je pred raspored vojska na ovo brdo na kome mi stojimo postavio 50 ashaba koji su nosili luk i strijelu, jer su trebali da svojim lukom i strijelama spriječe nevjerničku konjicu na čelu sa Halidom ibn Velidom da muslimanima okolo brda Uhud prijeđu sa leđa i da ih napadnu sa dvije strane. Toga dana pred početak bitke poslanik je ovim ljudima ovdje na ovome brdu rekao sljedeće riječi. Ako, kaže, vidite da i pobjeđujemo i gubimo, nemojte napuštati ovaj prostor. Kad biste, kaže, gledali kako mene i ashabe rastrgavaju divlje zvijeri, nemojte odlaziti sa ovog mjesta. Kad je počela bitka, muslimani su vrlo brzo uspostavili dominaciju i počela se bitka odvijati u njihovu korist. Kada su se nevjernici dali, već bili u bijeg i kada je njihova zastava toga dana pala, a u svakoj bitci imali su jednog čovjeka koji je nosio zastavu, evo kao što i mi danas ovdje držimo svoju zastavu. Trenutak kad padne zastava značio je poraz te vojske. Nevjernici su bili pred porazom, muslimani koji su bili na ovome brdu i koji su čuvali ovaj procjep, vidjeli su da bježe nevjernici i požurili su odavde da se domognu ratnog plijena. Što vam je, braćo i sestre, dunjaluk? Potrčali su za dunjalukom iznevjerujući na taj način obećanje dato Allahu i njegovom poslaniku da neće napuštati ovo mjesto do kraja te bitke.
najveći vojskovođa u historiji islama, čovjek jedini, a za mnoge ste vojskovođe čuli, i vjernike i nevjernike, ali jedini čovjek, neka znate, u historiji islama koji nikad ni jednu bitku nije izgubio je Halid ibn Velid, kasnije kada je primio islam poznat kao Allahova sablja. On je bio na čelu te konjice nevjerničke, toga dana borio se protiv Allahovog poslanika. Treba da znate i to da je on jedini put se tada borio protiv poslanika. U bitci na Bedru on nije učestvovao jer je ostao da čuva Meku, smatrajući da će oni tu bitku lahko dobiti. Kada je on vidio da muslimani napuštaju ovo brdo na kome se mi nalazimo, sa svojom konjicom je obišao kompletan Uhud i prišao muslimanima s leđa, gdje su muslimani upali u taj sendvič između dvije vatre i gdje su se ashabi nakon nekog vremena dali u bijeg. Predaje kažu da je toga dana uz Allahovog poslanika u ključnim trenucima bitke ostalo samo 11 ashaba, koji su se sa njim, štiteći ga svojim životima, uspjeli da se sklonu. Evo tamo naprijed pravo mi vidimo onaj procijep na brdu Uhud, onu uzvisinu. Predaje kažu da su se tu sklonili da ne bi nevjernička konjica mogla da dođe do njih. Toga dana u ovoj bitci na Uhudu, a iza vaših leđa, evo dole u ograđenom prostoru, je mezarje šehida Uhuda. Muslimani su, braćo i sestre, bitku na Uhudu izgubili, i to izgubili su je sa 72 šehida toga dana. Njihova imena, naravno, ne možemo pamtiti sviju, ali treba da znate da ovdje na ovome mezarju je jedna od rijetkih dženaza gdje je plakao Allahov poslanik. Toga dana je poginuo njegov amidža Hamza ibn Abdul Mutalib, za koga poslanik alejselam kaže da je prvak šehida i da će na sudnjem danu ponijeti bajrak ili zastavu šehida i bit će na njihovom čelu. Toga dana je ovdje na ovome mjestu poginuo jedan, tako reći, mladić čiju priču hoću da vam ispričam. Radi se o Musabu ibn Umeiru i želim da zapamtite njegovo ime danas ovdje. Bio je, kažu, iz najuglednije porodice u Mekki prije početka objave islama. Kada je prihvatio islam odmah nakon nekoliko mjeseci objave, njegova porodica ga se odrekla i od toga dana je živio kao potpuni siromah. Od plemića došao je do statusa siromaha u islamu. Kada je poslanik alejhisselam na Akabi sklopio onaj dogovor sa Medinlijama prije hidžre na neko vrijeme, poslao je Musaba ibn Umeira, da znate, kao prvog misionara u islamu koji je iz Mekke otišao u Medinu da pripremi teren za dolazak Allahovog poslanika, i gdje je veliki broj ljudi Allahovim sebebom, a njegovim trudom, primio islam u Medini. Musa ibn Umeir nosio je bajrak muslimana u bitci na Bedru, gdje su godinu dana prije toga izvojevali veličanstvenu pobjedu. Musa ibn Umeir, njemu je pripala čast da i toga dana u bitci na Uhudu ponese bajrak muslimana, i toga dana je, kažu dakle historičari, kada ga je vidio jedan od nevjernika, njihovih najhrabrijih boraca, prišao mu je s leđa i odsjekao mu je ruku sa kojom je nosio zastavu muslimana. Musa ibn Umeir je drugom rukom uzeo zastavu, ovaj mu je odsjekao i drugu ruku. Pa je, kaže, onim što mu je ostalo od njegovih ruku prigrlio na svoja prsa bajrak islama, pa mu je dakle zabio koplje u njegovo srce i na toga dana je poginuo na ovome mjestu. Dakle, u ovome mezarju ovdje je 72 šehida Uhuda. Poslanik alejhisselam naredio je ashabima da kopaju po dvojicu ili trojicu ashaba u jedan mezar. Kažu, Ibn Ishak navodi u svojoj historiografiji i kaže koliko je značio Allahovom poslaniku njegov amidža Hamza ibn Abdul Mutalib, prvak šehida na sudnjem danu. Toga dana je poslanik alejhisselam nakon bitke, kad su se nevjernici nakon pobjede povukli, muslimani su došli na poprište bitke, sabrali su tijela svojih šehida i kažu da je poslanik alejhisselam svakome ponaosob klanjao dženazu namaz. Dakle, nije im klanjao grupnu dženazu, nego svakom od njih pojedinačno. A nakon svake dženaze jednom od njih ponovo je klanjao dženazu svome amidži Hamzi ibn Abdul Mutalibu. Toga dana je poslanik alejhisselam svome amidži 72 puta ovdje klanjao dženazu namaz.
Toliko mu je značio njegov amidža i toliko je to bio veliki gubitak toga dana za islam i muslimane. Toga dana u ovoj bici poginuo je također još jedan ashab čije ime želim da spomenem, zvao se Hanzala. Kada su sabrali šehide na jedno mjesto i poredali ih na neke tabute koje su već imali, vidjeli su, kaže ashabi, da vi znate da se šehidi ne gasule. Kopaju se dakle u njihovim ratnim uniformama i to je njihova prednost, neka znate, u odnosu na poslanike. Poslanici se gasule, ali šehidi ne. Oni se kopaju u ratnoj uniformi. Ali su, kaže ashabi, vidjeli da iz tabuta Hanzale curi voda, iako dakle nisu ih gasulili, nije bilo vode nikako. Pa su upitali Allahovog poslanika u čemu se radi, pa im je on kazao, pitajte njegovu suprugu. Hanzala je bio Ensarija, jedan mladić od 20 godina koji je noć uoči bitke na Uhudu stupio u brak. Proveo je prvu bračnu noć sa svojom ženom. Ujutro kada je ustao, čuo je poziv da muslimani kreću na Uhud da se suprotstave nevjernicima. Hanzala je iz bračne postelje odmah direktno se priključio ashabima na Uhudu i poginuo je toga dana u toj bici. Bio je dakle džunup od prve bračne noći i meleki su ga prije spuštanja u mezar, kaže poslanik alejhi selam, obavijestio me moj gospodar da su meleki na čelu sa Džibrilom ogasulili Hanzalu i dakle kao takvog su ga spustili u mezar. Braćo i sestre, muslimani su toga dana poraženi ovdje. U toj bitci ranjen je, teško je ranjen i Allahov poslanik alejhi selam. U jednom trenutku čak su mislili da je umro, da je preselio. Toga dana su ga nevjernici ranili, pogodili su ga kamenom u njegovu glavu, rascijepili mu gornju usnu, izbili mu nekoliko prednjih zuba. Da nije bilo Allahovom voljom, Talhe ibn Ubejdullaha, koji ga je svojim tijelom štitio i toga dana zadobio 70 rana umjesto Allahovog poslanika, ali je preživio i nije preselio, pa poslanik alejhisselam kaže, ko želi da gleda živog šehida, neka gleda Talhu ibn Ubejdullaha. Dakle, spasio se toga dana Allahov poslanik, ali su muslimani toga dana ovdje na ovome mjestu naučili jednu bolnu lekciju. Kad se iznevjeri obećanje dato Allahu i poslaniku, kao što su ga iznevjerili oni ashabi, odnosno njih 40-ak koji su napustili položaje na koji je poslanik postavio, muslimani su toga dana doživjeli poraz. Njih 10-ak strijelaca na čelu sa Abdullahom ibn Džubejrom ostali su na ovome mjestu ne želeći da iznevjere zavjet dat Allahovom poslaniku. Halid ibn Velid se sa njih 10-ak vrlo lahko obračunao, pobio ih je sve do jednog i onda je muslimanskoj vojsci prišao sa leđa gdje su muslimani doživjeli taj poraz na Uhudu. Dakle, kao što rekao, da sumiramo, jedini put kada je Allahov poslanik alejhisselam izgubio i jedini put kada je izgubio od čovjeka koji nikad ni jednu bitku nije izgubio, od Halida ibn Velida, desilo se ovdje, dakle, na ovome mjestu iza naših leđa, a ovo je to brdo strijelaca koje je ostalo kao bolna lekcija i podsjećanje muslimanima da se nikada ne iznevjeri obećanje dato Allahu i njegovom poslaniku. Molim Allah dželešanhu da i mi na ovome mjestu naučimo tu lekciju. Amin. I da se držimo zavjeta datog Allahu i njegovom poslaniku. Amin. Ja rabbel alamin.